Dobro jutro, ljudi, kažem vam, zakasnio sam skroz. Krenuo sam na vrijeme, al opet se zaustavio voz. U gradu sad vjetar nosi šut, kontejner prepriječio mi put. I šta ću, baš sam bio ljut. Šta mogu, opet sam okasnio malo, zar ne? Meni je radno vrijeme stalo, jel de? Sad bi još trebao nešto reći, zar ne? Iz ove naše firme džebi.